Pred vama je video nedeljnik na znakovnom jeziku. Pripremili smo vam aktuelna dešavanja kao i zanimljive priloge. Pratite video nedeljnik na znakovnom jeziku i na društvenim mrežama. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić dobio najviše mađarsko priznanje. Na predlog mađarskog premijera Viktora Orbana, predsjednik Republike Mađarske Tamaš Šuljok je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću dodelio veliki krst ordena za zasluge sa ogrličnom zlatnom zvezdom Republike Mađarske. Zvanično obrazloženje za dobijanje ovog odlikovanja jeste da je predsjednik Aleksandar Vučić doprineo produbljivanju odnosa sa Mađarskom u domenu saradnje privredi, energetici, strategije sigurnosnih politika i ostalo. Drugi deo obrazloženja za ovo odlikovanje je posebno zanimljiv. Naime, kao još jedan razlog za dobijanje ovakvog prestižnog državnog ordena srpskome šefu države u Mađarskoj su argumentovani činjenicom da predsjednik Vučić dao i veliko pomirenje istorijskog mađarskog i srpskog naroda za njegove nezaobilazne zasluge na tom polju. Odlikovanjem se također pohvaljuje Vučićevo nastojanje da ojača saradnju dve zemlje i na taj način doprinese stabilizaciji i razvoju regiona. Veliki krst ordena za zasluge jedno je od najviših državnih odlikovanja Republike Mađarske koje se dodeljuje samo osobama da izuzetne zasluge. Odluka predsjednika Republike koja je doneta u julu objavljena je u službenom glasniku Republike Mađarske. Viktor Orban je od predsjednika Vučića dobio 2022. godine orden za zasluge Republike Srbije. Održan sastanak Vučevića i predstavnika najvećih trgovinskih lanaca, stabilizacija cena pojedinih proizvoda u što kraćem roku. Kako bi se u što kraćem roku došlo do stabilizacije cena određenih prehrambenih proizvoda na tržištu u odnosu na region, predsjednik vlade Miloš Vučević se sastao sa predstavnicima najvećih trgovinskih lanaca i ministra unutrašnjih i spoljne trgovine i privrede Tomislavom Momirovićem i Andrejom Mesarovićem. Predsjednik Vučević je podsjetio na to da je prošle godine realizovala akcija Bolja cena u okviru koje su prehrambeni proizvodi bili na sniženju, a da ta akcija je pomogla boljem životnom standardu građana. Saopšteno u vladi Srbije. Premijer je istakao da trgovina kao privredna delatnost unapređena i da ima liderske elemente kao i da je značajan činilac rasta bruto domaćeg proizvoda. Naveo je da su trgovački lanci važan činilac unapređenja životnog standarda građana, zbog toga je vlada Srbije s njima u stalnom dijalogu. Na sastanku je bilo reči o pravnoj regulativi za ovu privrednu delatnost, maržama, carinama i uslovima rada. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković sastala se sa ministrom nauke, tehnološkog razvoja i inovacijom doktorkom Jelenom Begović sa kojom je razgovarala o razvoju novih tehnologija u Srbiji. Predsjednica Gojković je istakla oslanjanje na nauku kao prioritet u radu pokrajinske vlade kao i vlade Republike Srbije. Navela je da je Vojvodina naročito zainteresovana za razvoj nauke i inovativnih načina rešavanja problema u oblasti poljoprivrede s obzirom na velike klimatske promjene u svijetu. Ministarka Begović je navela da Srbija ozbiljno shvata potencijale tehnologije
prepoznaje značaj veštačke inteligencije. Složili su se da Institut Biosens i Institut za veštačku inteligenciju, trenutno dva najvažnija instituta u našoj zemlji i dobri primjeri prepoznavanja novih tehnologija i ulaganja u njih. Novi Sad i Vojvodina su razvojni centar informacionih tehnologija, ne samo u našoj zemlji, već i u regionu, ocenjeno je na sastanku održanom u pokrajinskoj vladi. Predsjednica Gojković i ministarka Begović obišli su Institut Biosens, Naučno-tehnološki park Novi Sad i Institut za veštačku inteligenciju, gdje su održali radni sastanak sa rukovodstvom o realizaciji projekata koje su u toku, kao i planovima za naredni period. Događaju je prisustvovao i pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku djelatnost, profesor dr. Branko Markovski. Državni sistem za prenos informacija građanima radi hitnog informisanja i upozorenja na elementarne nepogode, hitne ili vanredne situacije počet će da radi 15. septembra, rekao je ministar Dačić. SMS kratkim porukama će stizati na telefone, građanima će u budući biti obaveštenima o jakom nevremenu, požaru, zemljotresu, radijaciji. Poruke će iz centra slati specijalno formiran tim i radna grupa nadležna za krizne situacije. Tim povodom ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić i ministar telekomunikacije i informisanja Dejan Ristić potpisali su memorandum o saradnji oba ministarstva radi uspostavljanja sistema. Sistem će podrazumevati dobijanje kratke SMS poruke o vanrednoj situaciji sa uputstvom kako se treba ponašati, a važeće za teritoriju Srbije, odnosno samo za deo teritorija na kome se događa vanredna situacija. Rečeno je na konferenciji za novinare posle potpisivanja sporazuma. Slični sistemi godinama postoje u zemljama Evropske unije, koriste se u slučaju vremenskih nepogoda, nuklearnih incidenata, vulkanskih aktivnosti itd. Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut saopštio je danas da je do 26. avgusta kod 20 osoba registrovano zaraženje groznicom zapadnog Nila. Kako navode na sajtu, prijavljeno je po 5 slučajeva iz Beograda i Južno-Banatskog okruga, po 2 iz Južnog Bačka, Srednje-Banatskog i Zapadno-Bačkog okruga. Od ukupnog broja obolelih 14 osoba je muškog pola, dok su 6 ženskog. Prosječna starost obolelih je 58,1 godina. Iz Batuta su na sajtu objasnili da je groznica zapadnog Nila sezonsko oboljenje koje se prenosi ubodom zaraženog komarca. Vrsta komarca koja je odomaćena kod nas. Sezona transmisije virusa zapadnog Nila u Srbiji uobičajeno traje od juna do novembra. Također, Batut je uputio preporuke kako bi se smanjio rizik od zaraze, među kojima se upotreba repelenata sa otkrivenim delovima tela prilikom boravka na otvorenom, nošenje odeće dugih rukava i nogavica, svetle boje. Savjetuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u periodu najintenzivnije aktivnosti komaraca u sumrak i u zoru. U
sezoni nadzora 2024. do 7. avgusta 2024. godine u državama Evropske unije i Evropske ekonomske zajednice prijavljeno su 92 slučaja oboljevanja od groznice zapadnog Nila u humanoj populaciji. U Parizu je u subotu svečano otvorena Srpska kuća koja će tokom Paraolimpijskih igara 2024. godine simbolično predstavljati centar okupljanja svih sportista i članova srpske delegacije, saopštio je Paraolimpijski komitet Srbije. U saopštenju se navodi da ova značajna inicijativa omogućava srpskim sportistima i članovima delegacije da se okupe u prijateljskom okruženju, razmene iskustva i pruže podršku jedni drugima tokom takmičenja. Otvaranju Srpske kuće prisustvovali su predstavnici Vlade Republike Srbije kao i Paraolimpijskog komiteta Srbije. Ispred Vlade Republike Srbije prisutna je bila Biljana Barošević, pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Dok je ispred Paraolimpijskog komiteta Srbije prisustvovao šef misije Zvonko Rot. Među prisutnima su bili naš paraplegičar Aleksandar Radišić, njegov trener Ivana Zuber, kao i drugi članovi srpske delegacije. Srpska kuća bit će otvorena tokom Paraolimpijskih igara koje su na programu od 28. avgusta do 8. septembra. U isto vreme u Srpskom kulturnom centru otvorena je izložba pod nazivom Umetnost i sport. Ova multimedijalna izložba posebno je pripremljena povodom predstojećih Paraolimpijskih igara. Cilj izložbe je da predstavi kreativni potencijal osoba sa invaliditetom kroz umetničke radove, slike, fotografije kao i medijske sadržaje i performanse. Zbog ljudskog nemara mnoge biljne i životinjske vrste nestali su iz rezervata prirode Obedska bara. Pre više od decenija iz tog razloga preduzeće Vojvodina šuma godinama unazad ulaže značajna sredstva u očuvanje prirodnih bogatstva, a rezultati su već vidljivi. U rezervat prirode Obedska bara invazivne vrste, pre svega bagremas i barska iva, doveli su do uništavanja drugih biljnih vrsta. Zbog sve manjeg broja biljnih vrsta, taj rezervat prirode prestao je da bude stanište mnogim pticama. Kako bi ovaj problem rešili, iz preduzeća Vojvodine šume rade na uklanjanju invazivnih vrsta, kako mehanizacijom, tako i ručno u saradnji sa mladim istraživačima Srbije. Ove mere dala su efekta i te određene vrste ptica vraćaju se u Obedsku baru. Još jedna mera od zaštite jeste i izumljivanje kanala i bara. Za zaštitu prirode nije dovoljan samo rad stručnjaka, već je neophodno da svi kao pojedinci uključimo. Iz Vojvodina šume poručuju da samo menjanjem stava pojedinaca mogu da se naprave velike promjene u očuvanju prirode. Pre svega, važno je ne bacati smeće i time izbeći stvaranje divljih deponija, posebno u zaštićenim područjima.